je uložilo žalbu zbog bitne povrede odredaba krivičnog postupka, zbog povrede krivičnog zakona i zbog pogrešno i nepotpuno utvrđenog činjeničnog stanja. Optužnica koja je odbačena važna je i zbog generalne prevencije i zaštite novinara, gde država želi da pokaže odlučnost da će novinari biti zaštićeni od strane države, a ne da u takvim slučajevima moraju da podnose privatne krivične tužbe. Tužilaštvo je danas uložilo žalbu u zakonskom roku i sada ostaje da sačekamo odluku apelacionog suda.